Poštovani gledalci, dobroveče. Ovo je Dnevnik televizije Sarajevo i sadržaje izdvajamo. Ministar saobraćaja kantona Sarajevo, Adnan Šteta, objavio videotest nevožnje tramvajem na obnovljenoj dionici pruge od Čengićvile prema Marinboru. Brojni turisti u Sarajevu, gosti iz mnogih zemalja, u glavnom gradu Bosne i Hercegovine i nakon Sarajevo film festivala. Ovo je prelijepa zemlja i rado je posjećujem i opet ću. Pritužbe iz entiteta Republika Srpska da je u Sarajevu uskrnavljeno pravoslavno groblje. Mnogi poslodavci ne poštuju zakonsku odredbu o obaveznom zapošljavanju osoba sa invaliditetom. Ministar saobraćaja kantona Sarajevo, Adnan Šteta, objavio je videotest nevožnje obnovljenom dionicom tramvajske pruge od Čengićvile prema Marindvoru. Prema najavama, ova dionica bi trebala biti završena do kraja mjeseca. Rekonstrukcija pruge u Sarajevu koštala je više od 40 miliona konvertibilnih maraka, a novac je obezbjeđen kroz kredit Evropske banke za obnovu i razvoj. Osim ovog projekta, u cilju revitalizacije tramvajskog saobraćaja bit će nabavljeni i novi tramvaj, a prva vozila trebala bi biti isporučena krajem ove, isporuka kompletna do ljeta naredne godine. I nakon Sarajevo film festivala, ulice glavnog grada Bosne i Hercegovine prepune su turista. Obilaze baš čaršiju, uživaju u vožnji žičarom, hvale muzeje i hranu. Prema statističkim podacima, turističke zajednice kantona Sarajevo oboreni su svi dosadašnji rekordi posjećenosti. Brojni turisti i danas u Sarajevu došli su iz svih krajeva svijeta. I come from Turkey. I'm from Saudi Arabia. From Switzerland. Saudi Arabia. Turistički vodič Edin Ogrešević navodi da i nakon Sarajevo film festivala u Sarajevo stiže veliki broj turista. Možemo reći da je konačno ova godina vjerovatno približno ili čak i premašla brojke iz 2019. godine. Grad Sarajevo opet vrvio turista i to je ono što smo i očekivali. Očekivali smo da taj povratak u normalno bude nakon više godina, a ne ono kako smo govorili vrlo brzo poslije korone. Evo, imamo veliki broj dolazaka. Za Sarajevo film festival je bilo gostiju sa svih strana svijeta i zanimljivo je da je bilo dosta ljudi koji su došli u Sarajevo radi Sarajevo film festivala, što zaista pokazuje da je to jedan, to jest najbolji brend koji grad Sarajevo ima. Kada govorimo o SFF-u, informacije kojima ja raspolažem, a koje sam dobila od direktora SFF-a, su vjerujem i one koje već javnost ima, koje kažu da su imali preko 120.000 posjetitelja ove godine, da govore o povećanju, dakle, posjeta od nekih 20%, što je zaista značajan porast. Ono što je važno jeste da se Sarajevo Film Festival proširio sada i na druge gradove, dakle, Mostar, Tuzla, i da u narednom periodu odlaze i u Gradačac, Jajce. Mislim da je to zaista nešto što trebamo pozdraviti visoko, ali na kraju krajeva. Prema statističkim podacima turističke zajednice kantona Sarajevo, tokom trajanja 29. Sarajevo film festivala oboreni su dosadašnji rekordi posjećenosti. Kada govorimo generalno o turizmu u Bosni i Hercegovini, pokazatelji koji evo za kanton Sarajevo kažu da je samo u ovih 6 ili 7 dana Sarajevo film festivala broj turista u Sarajevu veći u odnosu na prethodnu godinu za nekih 37%, ako se ne varam. Dakle, imali smo preko 37.000 gostiju, preko 74.000 noćenja je zabilježeno. To su također vrlo značajni podaci. Tradicionalna kuhinja, domaći specijaliteti predstavljaju nezaobilazan i poseban doživljaj turistima. Kako su nam rekli, oduševljeni su historijskim znamenitostima i prirodom. Volim Sarajevo, volim ljude u Sarajevu, imam i prijatelje ovdje. Ne znam, ovdje je sve prelijepo, imate odličnu hranu. Ovo je prelijepa zemlja i rado je posjećujem i opet ću. Prema Federalnoj agenciji za statistiku, najveći broj posjetilaca je iz Turske, Hrvatske i Njemačke. A nakon turističke sezone dolazi nova školska, odnosno akademska godina. S nama je član novoizabranog rukovodstva studentskog parlamenta Univerziteta u Sarajevu, predsjednik Imran Pašalić. Nova 2023. a 2024. akademska godina, kao i vaše imenovanje, povodi su za gostovanje u Dnevniku. Gospodine Pašalić, dobar dan. Dobar dan vama i vašim gledaocima. Kako ocjenjujete sistem visokog obrazovanja u kantonu Sarajevo, a iz perspektive studenta? Prije svega,
Univerzitet u Sarajevu je najbolji trenutno ocjenjen u Bosni i Hercegovini. Sam grad Sarajevo ima veliku priliku da postane univerzitetski grad jer ima mnogo potencijala za to. Nadam se da će Univerzitet u Sarajevu uspjeti ostvariti takav jedan status, obzirom da su i drugi gradovi koji imaju mnogo manje potencijala uspjeli u tome. Studentski parlament naravno tu je da pomogne i da Univerzitet u Sarajevu predstavi u što boljem svjetlu. Studenti svakako svojim postignućima po okončanju studija dovoljno govore o tome, obzirom da su na svim poljima vrlo uspješni. Možete li nam reći šta će biti u fokusu vašeg djelovanja? Prije svega moram reći da dosadašnji rad studentskog parlamenta Univerziteta u Sarajevu je bio vrlo dobar i situacija koja je zatečena po odlasku prijašnjeg rukovodstva je vrlo povoljna. Mi ćemo sada, nakon što smo se izborili za neke egzistencijalne uslove, moći da se koncentrišemo na poboljšanje studentskog standarda, na digitalizaciju birokratskih procesa na Univerzitetu u Sarajevu, kao što je recimo ukidanje tradicionalnih indeksa, odnosno prelazak na digitalnu formu, odnosno na neki vid modernizacije, kako bismo pratili zapadne trendove i kako bismo Univerzitet u Sarajevu unaprijedili, obzirom da dosta stranih studenata nastavak svog školovanja želi vidjeti upravo na Univerzitetu u Sarajevu. Pored toga, naravno, Univerzitet u Sarajevu moramo jačati i za domaće potrebe kao glavnu ustanovu za proizvodnju novih stručnih kadrova. Hvala vam lijepo što ste odvojili vrijeme za ovo gostovanje. Hvala vama na pozivu. Poštovani gledalci, gost dnevnika bio Imran Pašalić, predsjednik Studentskog parlamenta Univerziteta u Sarajevu. A vi pratite dnevnik, ostanite s nama u drugom dijelu donosima. Željezničar pobjedio Tuzla City, Sarajevo sutra dočekuje Velež. U Sarajevu sutra počinje svjetsko taekwondo prvenstvo za kadete više od 1000 gostiju i 76 zemalja. Iz entiteta Republika Srpska stiže informacije da je uskrnavljeno pravoslavno groblje u blizini sjedišta pravosudnih institucija Bosne i Hercegovine. Otišli smo na lice mjesta i provjerili navode koje je iznio predsjednik Odbora za zaštitu Srba u Federaciji Bosne i Hercegovine, Đorđe Radanović. Oskrnavljeno je pravoslavno groblje u neposrednoj blizini kompleksa pravosudnih institucija Bosne i Hercegovine u Sarajevu. Spomenici se nalaze 10 metara od zgrade tužilaštva Bosne i Hercegovine, a da se niko od tužilaca nije time bavio. Prijavio sam skrnavljenje spomenika nadležnoj policijskoj upravi Novi Grad. Prema odredbama krivičnog zakona Bosne i Hercegovine i Federacije Bosne i Hercegovine, skrnavljenje spomenika krivična djela za koje su predviđene zatvorske kazne do 5, odnosno 8 godina. U Federaciji Bosne i Hercegovine do sada je oštećeno ili oskrnavljeno oko 1000 pravoslavnih grobalja, a ostaju nedirnuta samo malobrojna stara pravoslavna počivališta koja su udaljena i na izolovanim mjestima. Ovu vijest koju je prenijela agencija Srna provjerili smo odlaskom na groblje. Evo šta smo zatekli. Može se vidjeti zaista da su to oštećenja koja su definitivno iz perioda agresije na Republiku Bosnu i Hercegovinu, iz perioda opsade Sarajeva, da ta oštećenja bukvalno simbolizuju samo jedan period opsade Sarajeva i ništa drugo. Znači oštećenja koja se nalazi na razgovnim spomenicima. Na tom groblju su oštećenja od gelera, od metaka i tako dalje, od granata i slično. Znači ne radi se definitivno o nekom vidu vandalizma. Evo ja prvi iskreno osudio bi svaki vid vandalizma nadgrobnih spomenika, bilo gdje, bilo kome. Mi Bošnjaci smo i kao narod, ali u isto vrijeme i kao pripadnici armije i MUP-a Republike Bosne i Hercegovine pokazali svoj civilizacijski nivo, odnosno svoju dobrotu i svoju širinu u toku otpora oružanoj agresiji na Republiku Bosnu i Hercegovinu, kada smo imali na raspolaganju materijalno-tehničke resurse i kada smo mogli i imali priliku da uništavamo vjerske objekte drugih vjerskih zajednica ili privatne objekte, a to nismo činili, jer nam to u suštini na prvom mjestu zabranjuje naša čista vjera, ali u isto vrijeme nam je zabranjivala i naša vrhovna komanda na čelu sa predsjednikom i našim vrhovnim komandantom
Alijom Izetbegovićem. Legendarni komandant Halilović dodaje da ga iznenađuje i vrijeđa dezinformacija o oštećenju nadgrobnih spomenika jer su prouzrokovana, kako kaže, djelovanjem sa položaja VRS-a. I Jaličković tvrdi da je riječ o čistoj manipulaciji. Svima nam je poznata činjenica da su pripadnici Armije Republike Bosne i Hercegovine bukvalno štitili groblja u Sarajevu i mezare, da su štitili bogomolje, crkve, katedralu, sinagogu i tako dalje, da su stavljali vreće sa pijeskom oko tih objekata na prozor i tako dalje, koji su bili oštećeni od strane granata koji su ispaljivane sa brda oko Sarajeva. Tako da van pameti je da se podvaljuje Sarajevo jedna takva priča. Znamo da u Sarajevu nema u suštini toga, da nije do sad dokazan neki vid vandalizma od strane, posebno da naglasim Bošnjaka. Iz Ministarstva unutrašnjih poslova kantona Sarajevo i nadležne policijske uprave nismo uspjeli dobiti informacije o tome da li je izvršen zvanični uviđaj. A prema Federalnom zakonu o profesionalnoj rehabilitaciji i zapošljavanju osoba sa invaliditetom, poslodavci koji zapošljavaju 20 i više radnika obavezni su u radni odnos primiti i određeni broj osoba sa invaliditetom. U slučaju njihovog nezapošljavanja novčanu naknadu plaća poslodavac. I pored tog zakonskog rješenja nema značajnih pomaka u zapošljavanju ove kategorije stanovništva. Najranjivije kategorije stanovništva nerijetko su najviše diskriminirane u našem društvu. Najbolji primjer, osim povratnika, su osobe s invaliditetom te civilni žrtava rata. Iako je ova oblast zakonski urađena, njihov položaj je loš. Udruženje Svjetlost zajedno sa Fondom za profesionalnu rehabilitaciju i zapošljavanje osoba sa invaliditetom pružaju resurse i podršku kako bi se njihovo zapošljavanje olakšalo. Nedavno su pokrenuli svoj klub gdje je već zaposleno nekoliko civilnih žrtava rata. Dakle, Udruženje civilnih žrtava rata Svjetlost, obzirom da se finansira iz vlastitih sredstava, nekih donacija, došli na ideju, jel, kad smo dobili prostor i da uradimo nešto da naše civilne žrtve rata sami privređivaju i sami sebi mogu zaraditi platu. Iz tog razloga smo, evo, dobivši ovaj prostor, otvorili firmu Lunarna svjetlost koja će se baviti, bit će u početku kao klub dok ne budemo imali više sredstava, onda ćemo, ako Bog da, jel, kad se bude sve to bolje odvijalo, bit će restoran i vjerovatno i hostel. Federalni fond sistemski pokušava pomoći ovoj populaciji. Jedan od aktivnosti je ukazivanje poslodavcima na njihovu zakonsku obavezu. Fond slaže sa svojim mogućnostima, provodi aktivnosti na terenu na afirmaciju ove priče, obavještavamo poslodavci koji su obavezni da uplaćaju ovaj poseban doprinos, šaljemo im dopise i pomalo, znači, u tome segmentu stvari se kreću naprijed. Novca u Fondu za zapošljavanje osoba sa invaliditetom ima, ali nema dovoljno zainteresovanih poslodavaca. Dinamika koju je nešto sa čim ne možemo biti zadovoljni, jer samo koliko uzmemo u obzir činjenicu da po zadnjem javnom pozivu faktički, znači, negdje oko 40% sredstava koja su bila planirana za nova zapošljavanja osoba sa invaliditetom, nažalost, ostala su neutrošena. Znači, poslodavci nisu iskazivali interes za zapošljavanje. Ja se iskreno nadam da će biti pomaka, mi već sljedeće sedmice idemo sa novim javnim pozivom i ovo je jedinstvena prilika da pozovemo sve one koji su zainteresirani da zaposle osobu sa invaliditetom, da prate stranicu fonda. Što se tiče zapošljavanja, znači, mi idemo zajedno sa Fondom za profesionalnu rehabilitaciju i zapošljavanje osoba sa invaliditetom. Oni su naši, da kažem, partneri kroz udruženje. Evo, ja se nadam da će biti kroz ovu firmu i tako da ćemo uz njihovu pomoć uspjeti u što kraćem roku, čim izađe, znači, javni poziv, da apliciramo i da dobijemo sredstva gdje možemo zaposliti još 10 civilnih žrtava rata. Benefiti zapošljavanja ovih kategorija stanovništva su višestruki. Jedan je uključivanje osobama s invaliditetom i civilnih žrtava rata u sve životne sfere, kako bi se srušile predrasude o njima. U našoj zemlji su od 2015. godine zabilježena 62 slučaja femicida, što su alarmantni podaci. U kantonu Sarajevo najveća zatvorska kazna za izvršioca ovog krivičnog djela bila je 35 godina. Nasilje je tema o kojoj se mora govoriti i adekvatno reagovati kako bi se spriječila mogućnost novog femicida, poručuju stručnjaci.
Nasilje u porodici, kao i najgori vid femicid, prisutni su u našem društvu, ali nedovoljno vidljivi. Osuda društva, prebacivanje krivice na žrtvu su neki od faktora koji vode do najgoreg slučaja nasilja. Međutim, postoje adekvatni zakoni koji tretiraju ove slučajeve, no u praksi je sasvim suprotno. Kad mi govorimo, izvještavamo i pričamo o nasilju, bilo kojem obliku nasilja, uvijek je tu šta je ona uradila da je izazvala određeni oblik nasilja. Onda je samim tim njoj društvo šalje poruku da je kriva, da zaslužuje da to trpi s druge strane. I onda naravno postoji i ekonomski sektor, tradicija, društvo, znači jako, jako puno segmenata je tu zašto jednostavno je jako teško izaći iz porodičnog nasilja. Mi zaista imamo zakonska rješenja koja su prilično kvalitetna, zakone koji tretiraju ovu oblast od činjenice da je nasilje krivično djelo. Ono što je problem u našoj praksi jeste nedosljedna primjena zakonskih rješenja, odnosno onog što nam zakon nudi kao mogućnost kako kroz domaće propise, tako i kroz međunarodne dokumente koje je Bosna i Hercegovina ratificirala. I ono što je zapravo dodatni problem je i nedosljedna primjena zakonskih rješenja, ali isto tako jako slaba, odnosno niska kaznena politika. Do femicida dolazi postepeno, od nasilja u porodici, prvog udarca, izolacijom žrtve od društva i okolini. Zakon o zaštiti nasilja u porodici jasno propisuje mogućnost da, ukoliko se utvrdi da je neko stručno lice u instituciji napravilo propust, da prekršajno bude sankcionisan. Pored toga, ipak postoje određeni propusti. Propusti se dešavaju. Nažalost, imamo slučajeva zaista gdje je utvrđena određena odgovornost, odnosno greške u postupanju pojedinih stručnih lica, ali to nije dovoljno. Nije dovoljno vidljivo da možemo da zapravo to može da bude upozorenje ili prevencija svakog sljedećeg neadekvatnog postupanja nekog stručnog lica. S druge strane, isto tako kao što smo svjesni da postoje problemi, kao što smo svjesni da postoje propusti, moramo biti svjesni da postoje isto tako i dobro riješeni slučajevi. Apsolutno može da bude bilo koja osoba. I nasilnik, odnosno osoba koja vrši nasilje ili neko ko proživljava nasilje. To je jedna stvar da srušimo tabue, jer tabue uglavnom idu s tim da neobrazovane žene proživljavaju nasilje, siromašne žene proživljavaju nasilje. Zašto? Zato što u većini slučajeva osobe koje nemaju gdje da odu, odnosno gdje su ekonomski ovisne o partneru, ako govorimo o nasilju, porodičnom nasilju, onda da bi izašle iz tog kruga nasilja, prijavljuju nasilje ili odlaze u sigurne kuće. A do dobrih rezultata moguće doći ukoliko se na vrijeme detektira problem, a institucije urade svoj posao i na taj način se spriječi mogućnost novog femicida. Od momenta prijave slučaja nasilja u porodici zaštitne mjere se podnose u roku od 12 sati. Policijska stanica zajedno sa Centrom za socijalni rad donosi procjenu i pokreće se postupak. U nekim slučajevima žrtve trebaju širu podršku, kažu stručnjaci. Pravilna ishrana je osnovni faktor zdravog rasta i razvoja svakog organizma, što direktno utiče na njegovu radnu sposobnost i dužinu života. Nažalost, današnju ishranu karakterišu nepravilni i nedovoljno izbalansirani obroci. Kako bi očuvali zdravlje, važna je zdrava ishrana, ali i njeno pravilno konzumiranje. Roditelji više posvećuju pažnju o ishrani svoje djece. Stručnjaci kažu da je situacija takva da su djeca bolesnija od svojih roditelja, a uzrok je nepravilna ishrana. Ishrana nije samo energetsko gorivo koje treba da podrazumijeva kalorije koje ćemo potrošiti, nego zaista spoj različitih mikronutrijenata i makronutrijenata koji će nam obezbijediti kvalitetnu svakodnevnicu i dug život koji ćemo moći propratiti potpuno sa svojim stanjem, bez razmišljanja da li ćemo biti svjesni svoje starosti, da li ćemo zdravo stariti, da li ćemo moći odgajati generacije posle sebe. S druge strane, nažalost, imamo situaciju da su danas djeca bolesnija od svojih roditelja. Kako se dijete razvija, kako se beba razvija, raste, jeli, potrebe za nutrijentima se naravno razlikuju. Razlikuju se fiziološka građa, bebe, jel tako, ali i sve ono što se dešava u organizmu male bebe, kako odrasta, te dakle potrebe za određenim nutrijentima, bilančevinama, mastima, ugljenim hidratima, određenim vrstama vitamina i određenim vrstama minerala se razlikuju. Ishrana je bitna u
svakom segmentu odrastanja, ali zbog osude okoline mnoga djeca se stide ponijeti zdravu hranu u školu. Moje iskustvo to kaže, nekad ih je vrlo često i stid da ponesu, ne znam, umjesto čipsa, da ponesu orahe, da ponesu bademe, da ponesu voće u školu, jer nekada naiđu i na, da kažemo, pa eto, izrugivanje drugara. Na nama je da, dakle, mijenjamo tu paradigmu, jeli, i da mlade ljude, jeli, što više obrazujemo, da kažemo i edukujemo i osvijestimo koliko je bitno šta oni pojedu u svakom trenutku u toku dana. U mlađoj životnoj dobi, kada govorimo o studentskoj populaciji, o mladim ljudima, tu imamo i drugi level potrošnje energije koji ne samo da je baziran u tom sjedlačkom načinu života, nego i u fizičkim aktivnostima koji su praćene u toku dana. Dok zalazeći u određene godine ta fizička aktivnost se smanjuje i onda moramo nekako balansirati u principu da energetske potrebe koje unosimo jednako i potrošimo, ali da ukoliko ih ne trošimo onda ne posižemo samo za hranom, nego aktiviramo biohemijske mehanizme koje bi nekako podrazumijevale balans između ove dvije strane. Prehrambene navike jesu promijenjene i sve manje vodimo računa šta jedemo i na koji način konzumirano, bez obzira što postoji veliki trend i vođenja računa o zdravim životnim stilovima i vođenje načina života. Postoje brojni rizici za zdravlje ukoliko ne vodimo računa o pravilnoj ishrani. Stručnjaci savjetuju da se podigne svijest o zdravom načinu života i pravilnoj ishrani. Pčelari Federacije Bosne i Hercegovine nisu zadovoljni prinosima meda u ovoj godini, izjavio je to predsjednik Saveza pčelara Federacije Reha Deljo. Za vrijeme ljetne paše nastupio je dugi kišni period. Pčele su morale da koriste svoje zalihe tako da su zalihe potrošene. Pčelari koji su ih ocelili na veće nadmorske visine imali su značajnije rezultate 5 do 10 kg. Imamo slabi prinose za ovu godinu imajući u vidu da je bio prosjek 7 do 12 kg, ističe Deljo. Navodi da pčelari u federaciji proizvode 2000 tona meda, te da se isto toliko i uvozi. Naglašava da ima i patvorenog meda, ali da o tome nema tačne podatke. Sinoć je u galeriji Boris Moje upriličena promocija zbirke poezije pod nazivom Zovem se Insan, Ahmedina Krustemovića. Autor kaže da njegova poezija nije proizvod želja niti izbora, nego suštinske potrebe da iskaže svoj pogled na svijet. To je odbacivanje balasta koji se nakuplja od života. Postoje dva korijena termina insan. Jedan je onaj koji zaboravlja. O čemu zapravo i govori ta naslovna pjesma, gdje je tu prikazan naš usud da zaboravljamo. Međutim, drugo značenje termina insan jeste onaj koji se druži, gdje je nama zapravo ostavljena uputa kako bi se trebali ponašati i kako da nastupamo kroz život. Nažalost, sve više zaborava, sve manje druženja, sve smo manje, dakle, insani, i evo, rezultati su vidljivi. Sve manje empatije u svijetu, sve manje ljubavi. Sinoć je na Grbavici fudbaleri Željezničara pobijedili Tuzla City rezultatom 3-1. Plavi su poveli u trećoj minuti kada su gosti poslali loptu u svoju mrežu. U 49. minuti dosuđen je penal za Željezničar, pri čemu je defanzivac iz Tuzle dobio crveni karton. Mekić je bio siguran za 2-0. Gosti smanjuju u 69. minuti pogodkom Mašovića. Za konačnih 3-1 Krpić pogađa u 86. minuti. U okviru petog kola Premijer lige večera se sastaju Široki Brijeg Goška Gabela i Zrinski Zvijezde 09. Sutra je na rasporedu susret između Sarajeva i Veleža. U prvom susretu kola, odigranom u petak u Banja Luci, borac je savladao Slogu rezultatom 5-0. Taekwondo Savez Bosne i Hercegovine organizovao je konferenciju za medije povodom početka svjetskog prvenstva za kadete koje u Sarajevu počinje sutra i trajeće do 31. augusta. U Bosnu i Hercegovinu je stiglo više od 1000 gostiju iz 76 zemalja, a nakon organizacije velikih evropskih takmičenja, naš savez po prvi put organizuje takmičenje na svjetskom nivou. Čelnici Taekwondo Saveza Bosne i Hercegovine osvrnuli su se na rezultate sa upravo završenog Evropskog prvenstva za juniore i Evropskog prvenstva
u olimpijskim kategorijama, gdje su BH predstavnici osvojili 4 medalje. Navode da su naše juniorska i seniorska reprezentacija u olimpijskim kategorijama otputovala u Talin. Možemo slobodno reći da je to zlatna generacija kadeta koji su prije 2 godine bili drugi na evropskom prvenstvu, da su sada ostvarili impozantne rezultate na juniorskom evropskom prvenstvu, što znači da možemo očekivati definitivno kroz narednih godina da imamo dobre seniore koji će moći ostvariti također dobre rezultate. Velika je čast organizovati svjetsko kadetsko prvenstvo. To je jedna bila do nedavno neostvarena želja nas u Taekwondo savezu Bosne i Hercegovine, ali evo možemo slobodno reći da se želja ostvaruju uvijek. Posebna nam je čast na 50. godišnjicu postojanja Svjetske taekwondo federacije da Bosna i Hercegovina bude domaćin i organizator svjetskog kadetskog prvenstva. Nakon što smo prije godinu i pol dobili ovaj izazov, izlobirali i pokazali Bosnu i Hercegovinu kao državu koja je spremna na organizaciju ovakvog eventa, krenuli smo raditi i evo do čega smo došli da je sve spremno, međutim izazovi su bili veliki. Organizirati 76 zemalja da dođu svi u 2 dana i da svi odu odavde nakon završetka, mislim da je sam podvig za sebe jako izazovan. Bosnija i Hercegovina one of the beautiful. Svima želim mnogo sreće i nadam se da ćete svi uživati. Bosna i Hercegovina je jedna od najljepših zemalja svijeta. Sarajevo je posebno unikatno mjesto. Centar i Stari grad su nevjerovatni, kao i hrana. Ovom informacijom završavamo dnevnik. Poštovani gledaoci, hvala na pažnji i ugodan ostatak večeri vam želim.